Bez obzira na to što se govori da li postoji ingerencija ili ne postoji ingerencija lokalne samouprave, vi pokušavate da vašoj moći, koliko je moguće, pomažete privredi, preduzetnicima, velikim firmama i tako dalje. Ovih dana ste posebno aktivni, juče su bili Turci, danas jedna vaša delegacija u Beogradu, sada jedna prezentacija, još jedna mogućnost da se pokreće biznis. Da, kao što ste rekli, poslednjih dana se dosta stvari desilo u Pirotu, pre toga je na Plenarskom domu održan realizacija projekta praktično ADB, odnosi se na multimodalni transport koji bi se odvijao praktično preko Pirota, to su bili predstavnici Slovenije, Rumunije, Bugarske i Srbije. Evo, juče su bile delegacije iz Turske, danas predstavljamo program podrške malim i srednjim preduzećima i ženskom preduzetništvu. Drago mi je da je odziv privrednika jako dobar, mi smo se potrudili da pozovemo sve relevantne privrednike, uključujući pozive telefonom, slanje faksova, mailova, obaveštenje preko medija i drago mi je, evo i sam predstavnik regionalne razvojne asocijacije EU kaže da nije video do sad bolji odziv, što je jako dobro, što znači da su Pirotčani prate sve ono što se dešava i mi ćemo sa svoje strane kao opština naravno biti njima na raspolaganju i nastojati da pomognemo u ovim teškim trenucima da dobiju, pogotovo što se ovde radi o bespovratnim sredstvima, sredstvima dakle, koje ne moraju kasnije da vraćaju, postoje određeni uslovi, iznosi koji se dobiju su od 50 do 200.000 dinara ili od 50 do 500.000 dinara, zavisno od vrste aktivnosti koju preduzetnici planiraju, a kada govorimo o ženskom preduzetništvu, iznosi su od 50 do 300.000 dinara, što svakako može značajno da pomogne dalje usavršavanje i dalji napredak tih preduzeća. Ja se nadam da će dovoljan broj firme iz Pirota aplicirati i da će neki od njih sigurno ta sredstva i dobiti. Iz razgovora čestih sa vama znamo pouzdano da mi, odnosno naša opština ima veoma dobru saradnju sa oblasnom agencijom Jug. Da, mi smo bili jedni od osnivača tada oblasne razvojne asocijacije Jug, danas je to regionalna razvojna asocijacija, tako se zvanično zove. Opština Pirot tu je aktivno uzela učešće u radu ove asocijacije, Tigar Pirot je takođe član ove asocijacije i ja se nadam da ćemo u narednom periodu dobiti i dovoljno